dana, vidimo sve su pjesme ili očekivali što drugačije ili se to baš poražavajuće da se odbijaju baš svi oporbeni amandmani. To nije samo loša politička poruka, nego je i loše za sam HDZ, jer time pokazuje vlastitu slabost, umjesto da je kroz velikodušnost prihvaćanja oporbenih amandmana demonstrirao vlastitu snagu. Jer onaj tko se ne boji oporbe, u stanju je prihvatiti i oporbeni amandman. Sigurno da su nama ovi amandmani prilika da konkretno pokažemo na koji bismo način upravljali državnim sredstvima i u tom smislu osobno sam uložila preko 40 amandmana, čitav niz amandmana koji se odnose na zaštitu djece i mladih, poboljšanje ženskih prava, zaštitu ranjivih društvenih skupina i upravljanje umjetnom inteligencijom, što je nešto što Republika Hrvatska, službena vlast, za sad u potpunosti ignorira.